A u digitalnu eru ulazi domaća marikultura. U Šibenskoj uvali Martinska otvorena istraživačka platforma Pametno uzgajalište školjaka. Dio je to projekta Europskog centra izvrsnosti Marble, vrijednog više od 30 milijuna eura. Krštena u tradicionalnom pomorskom obredu, svečano je otvorena istraživačka platforma i brod Šibenka, jedinstvena na Mediteranu, opremljena senzorima, kamerama, sonarom i podvodnim vozilom kojim se upravlja na daljinu. Oni će služiti prvenstveno za unapređivanje znanosti i tehnologije kako bi se postojeća tehnologija dovela na više razine isplativosti, odnosno na više razine iskoristivosti, a i kako bi se stvarale nove tehnologije. Praćenjem okoliša nastoji se razviti održiva marikultura. Sonda prikazuje klorofil, turbiditet, kisik. Svaki podatak stiže u stvarnom vremenu i omogućuje uvid u stanje pod površinom. On nam služi za praćenje parametara u moru koji nam na kraju onda pomaže u rješavanju problema. Naime, uzgoj u modroj brazdi nosi brojne izazove, a stalni je nadzor ključ napretka i konkurentnosti. Ovdje jako malo toga imate pod kontrolom, pa je jako bitno da pratite šta se događa, da imate znanja, strojevi, oprema i slično, da idemo u korak s onim što se događa u svijetu, a da neke stvari možda radimo i bolje od drugih. A upravo su 80-ih godina u estuariju Krke i postavljeni temelji organizirane marikulture u nas. Projekt Marble danas izravno spaja znanost i proizvodnju hrane iz mora. Ovo je jako bitno da te tehnologije mi sami razvijamo, naravno u suradnji sa vanjskim znanstvenicima, a ne da samo uvozimo gotove proizvode izvana. Pametno uzgajalište školjaka projektirano je i izgrađeno u Hrvatskoj. Sama montaža bila je pravi inženjerski pothvat. Energetski je neovisno i izrađeno od posebnih materijala. Koristi se u prehrambenoj industriji, se na njega ništa ne lijepi, lako opere se, samo ne treba ga dezinficirati, ne smrdi riba i tako, a trajan je. Šibenka neće samo štititi i unapređivati uzgoj, nego i domaći plavi sektor čvrsto ucrtati na tehnološku kartu Europe.